Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu gospodaru svjetova. Salavat i selam. Neka su na najčastnijeg Allahog poslanika Muhammed alihi salatu wassalam. Njegovu častnu porucu plemenite ashaabe. Cijenini gledatelji. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa U drugoj emisiji druge sezone serijala Obasja i Kur'ana govorit ćemo ako Bog da o prvih pet ajta sure Al-Bekara. U prošloj misli govorili smo o vrijednosti sure, o njenim porukama, a danas ako Bog da se družiti sa prvih pet ajeta ove sure koje kao što znamo kao Ašer, Elif, La, Mim često čujemo u raznim prilikama. I djeca u Mektebu čak ga nauči, pogotovo učenici Medresa i tako dalje. Elif, la, mi, mnogi naši i vjernici znaju na pamet i uče, a evo, ako Bog da, da se upoznamo i sa značenjima i porukama ovih prvih ajeta, ne samo Suri El bekhare nego i u redosvijedu Kur'ana, među prvim kur'anskim ajetima, odma odma nakon, nakon uh, Suri al-Fatiha. Naime, kazali smo da je osnova poruka surel bekara, da je Kur'an uputstvo, da je surel bekara uputstvo, pa cijeli Kur'an, da je uputstvo, da je uputa i da je važno da se te upute pridržavamo. Kur'an nam navodi one koji se nisu pridržavali kroz benu pri, primjere Benu Israila, koji se nisu pridržavali uputstva kojim je od Alađe Lešanu dolazilo i na taj način nas upozorava da ne budemo poput njih. Navodi nam također i primjer Ibrahima, ali i selam, kojim je gospodar svjetova rekao Eslim, Budi poslušan svome gospodaru pa je kazao ja jesam poslušan i poslušao je sve ono što mu je gospodar njegov u obavezu stavio i onda se sura završava sa onim kako bi vjernici, hajtima koji govori kako bi vjernici uh, koji slušaju ovaj Kur'an trebali postupiti kada im uh, gospodar njihov nešto naredi. Treba da kažu se mjena Valtana, čuli smo gospodaru i pokoravamo se. Sura nam je znači uputstvo, govori nam da je Kur'an uputstvo i da ga se treba pridržavati kako bi čovjek uspio na ovom i na budućem svijetu. Odmah na početku sure, e, i to smo spomenuli, imamo e, ajete u kojima se govori o tri skupine ljudi. Prva skupina su vjernici koji su prihvatili ovo uputstvo i po njemu postupili pa su uspjeli. Druga skupina su nevjernici koji su odbili uputstvo I treća skupina su oni koji su ga onako načelno deklarativno prihvatili, međutim po njemu nisu postupali. I o te tri skupine na Mala Lešanu govori na samom početku sure Al-Bekara, a ako Bog da u ovih prvih pet ajeta govorit ćemo, ćemo, se sa prvom skupinom, sa vjernicima koji su prihvatili Allahu uputu i uputstvo, po njemu postupili i uspjeli na ovom i na budućem, na budućem svijetu početak same sure uh, nakon bismile uh, u prijevodu značenja glasi. Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim. Elif la mim. To je prvi ajed. Zalike il kitabu la raiba fih hudelil mutteqin. Ova knjiga u koju nema nikakve sumnje upustvo je svima onima koji se budu Allaha bojali. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna s-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Onima koji u nevidljivi svijet budu vjerovali i molitvu, namaz obavljali i udjeljivali dio od onoga što i mi budemo davali. Walladine ju'minun bima unzila ilajeka wama unzila min qablika wabil akhirati hum yuqinun. I onima koji, koji budu vjerovali u ono što se objavljuje tebi i ono što je objavljeno prije tebe i onima koji onaj svijet budu čvrsto vjerovali. Ulajeka ala hudem min rabbihim wa humul muflihun. Njima se gospodar, njima će gospodar njihov na pravi put ukazati i oni će ono što žele ostvariti. Ovako glasi prijevod značenja ovih pet prvih ajeta sure El Beqara. Bilo bi lijepo da se ovi ajeti, to jest njihov prijevod, ako ne baš nauče doslovno na pamet, onda makar da e, znamo e, značenja onako, jel, da pročitamo džakadove ajete pa da nam stoji u glavi koje su to poruke, koje su to ključne riječi u ovim ajetima kako bi nas podsjetile na, na njihova značenja, jer kažem često ih čujemo i, i učimo. Elif la mim, početak sure. Elif la mim, to su nazivi za tri harfa, tri slova u arapskom jeziku. Poslanik sallallahu alaihi wa nije protumačio ovi harfove, to jest nije kazao uh, šta oni znači. Nemamo ni u Kurani Kerimu jasan tefsir, jasno pojašnjenje značenja ovih harfova koje, koje nalazimo na početku 19 kur'anskih sura. Ne ovi doslovno, ali flamim, nego i razne druge harfove. 14 harfova, to je spola od, od, od ukupnog broja slova u arapskom jeziku, nalazimo na početcima sura. Po jedan, po dva, po tri i više harfova. Šta oni znači? Mufesiri, komentatori Kur'ana su na razne načine pokučavali dok učiti kakva je poruka tih harfova, šta oni u stvari znači. Pa imamo među prvima, među osobama koji su kazali da svaka knjiga ima svoju tajnu, pa da je i ovo tajna Korani Kerima. Šta u stvari, koje je to značenje ovih harfova. Također neki uh, mufeseri su kazali da je to zaklitva, Salla onaj, na taj način. Uh, neki su kazali da su također ovi harfovi... Uh, došli i što imajte kako smisla, da su došli s ciljem da privuku pažnju slušatelja. Jer su u Arapi znali ga lamiti kad se učije Kur'an kako drugi ljudi ga ne bi slušali u vrijeme poslanika Ali Selam, znači oni mušeci, idolopoklonici Kurešije, pa su dolazili ovi harfovi na početku da im privuku pažnju. Važno je naglasiti da iako su Kurešiji mrzili poslanika Ali Selam i borili se protiv njega i protiv Kur'ana, oni u ovom početku sura sa harfovima nisu nalazili nikakav problem. Znači, to je njima bilo običajno. Nije im bilo strano, nije im bilo čudno u smislu da kažu šta je sad ovo, nego im je to privlačilo pažnju pa su slušali kad se sura počne sa tim harfovima, onda su obratili, obraćali pažnju i slušali šta je nastavak, šta slijedi u ajetima. Međutim, ima, ima raznih pokuša, jel, mufesira, komentatora da protumači šta su značenja ovih harfova i zbog čega su oni tu. Međutim, evo, pored privlačenja pažnje slušatelja, uh, možda je najljepše što je kazano o, ovome, o ovim harfovima jeste to da Allah Đelešanuhu ove harfove na početku 19. kuradinski sura spominje e, uh, s ciljem da kurejšijama tadašnjim, a i svim Arapima poslije njih i svim ljudima poslije njih poruči da evo ovo su slova od kojih je satkana ova knjiga. To je 28 slova. To su ta slova, jel? I knjiga je sastavljena od slova. Kur'an je sastavljen od slova. Ako mislite da je to napisao čovjek, da to nije knjiga od Allaha, dajte onda vi, evo vam slova, pa dajte vi sastavite sličan Kur'an, Kur'an poput ovog. Ako vjerujete da on nije od Allaha, da ga je čovjek napisao. Evo vam slova, to su slova koja vi znate, elif, la, mim, qaf, ha i tako dalje, eto vam harfovi, pa da i vi sastavite Kur'an. Ako smatrate da se on može napisati ljudskom rukom i ljudskom pameću da nije od Allah Đelešanu. Pokušajte. To je u stvari izazov od Allah Đelešanu svima onima koji sumnjaju, koji sumnjaju u Kur'an. I zato odma poslije dolazi nam velik kitabu, la rajbefi, knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Znači ovo je knjiga u kojoj nema nikakve koji nema nikakve sumnje. E, ovo značenje također, e, ili ovaj, ovaj e, tefsir, ovaj komentar prvog ajeta ali flamim, e, tim prije može se ovako shvatiti zato što u velikoj većini, ako ne u svim ajetima, to je surama koje počinju na ovaj način, odmah poslije se govori o knjizi. Govori se o knjizi, o objavi. Da li je kao ovdje, to je knjiga, to je knjiga ili ili to su ajeti knjige jasne, knjiga koja se objavljuje i tako dalje. Uvijek, uvijek se spominje knjiga ili objava poslije ovih, poslije ovih uh, harfova kojima počinju sure. Uglavnom, možda je ono, uh, u najkraćem da se kažemo da je cilj tih harfova za koje ne znamo što znači, Allah najbolje zna što je pravo značenje, ali je cilj da privuku pažnju i da budu izazov svakom onome ko sumnja o Kur'an. Evo ti slova pa ti napiši nešto slično Kur'an i Kerimu. Nadalje u drugom ajetu se kaže Zalike kitabu la rejbe fi hudel il Može se ovako proučiti, a može se stati i na rejb. Zalike kitabu la rejb fi hudel il Dozvoljeno je na jednom i na drugom mjestu da se stani. ako bi se stalo na prvom mjestu, na rejb, što je nije običajno, više se i spravnije i bolje u stvari da se stani na drugom, ali dozvoljeno na prvom, Ako stanemo na prvom mjestu, onda bi to značilo ovo je knjiga i nema u to nikakve sumnje. Ali kad se kaže ovo je knjiga, nema sumnje, naravno da je knjiga. Jel? Međutim, kad se kaže ovo je knjiga, to vam je poput ono kad ljudi kažu žele nekog da pohvali, pa kažu e, ovo je profesor, e, ovo je učenjak, e, ovo je automobil. Jel? Da hoću da kažu da je to nešto najbolje i u to nema sumnje. Kur'an je najbolja knjiga, najispravnija, najvrijednija, najistinitija knjiga, knjiga od Allaha Lešanu i u to nema nikakve sumnje. Fihi u delil mutaqin, u njoj je uputa bogobojaznima, u njoj je putstvo za one koji se Allaha budu bojali. Ili onako kako je običajno da kažemo zalike l-kitabu la fih, ovo je knjiga u koju nema nikakve sumnje. Ili ova knjiga u koju nema nikakve sumnje upustuje svima onima koji se budu Allaha bojali. Da sastavimo cijeli ajetel u jednom, u jednom značenju kako god da se prevede, Kur'an je knjiga u čiju istinitost nema sumnje, istinitost da je on, da je on od Allaha Đelešanu. U to nema sumnje, kogod ga pročita ne može u to sumnjati. U Kur'anu nema ništa što će probuditi sumnju da je on istina i da je od gospodara svjetova. Nema nikakva proturječnost, nema ništa sumnjivo. Što bi, što bi nas navelo da pomislimo da je to možda neki čovjek napisao. Nema nikakvih nelogičnosti i proturječnosti. Zato se na početku odmah kaže da je Kur'an knjiga u kojoj nema nikakve sumnije, to jest nema neistine, sve je sama istina, to jest Kur'an je najpotpunija knjiga. Kur'an je potpuna, savršena knjiga od gospodara svjetova, bolja od svih prijethodnih objava koje su uh, ljudima spuštene, sama istina u kojoj nema nikakve laži, proturiječnosti i nelogičnosti. To znači lara i befih. Nema sumnje u njoj, niti nema sumnje da je ona od Allaha Đelešanu. Pa se dalje kaže huda, uputstvo ili uputa. Lil mutteqin, onima koji se budu Allaha bojali. Zar Kur'an nije uputa svim ljudima? Jeste. Kur'an je objavljen svim ljudima i svim je on uputa. Međutim, neki tu uputu prihvataju, pa od nje imaju koristi i uspiju i na ovom na budućem svijetu, a neki je odbiju, pa im ona samo još njihovo nevjerovanje povećava i njihovu nesreću. Zato se ovdje kaže Kur'an je uputa bogobojaznima. E, ovdje sad uputstvo. I vidite, počinje se opet na početku same knjige Kur'ani Kerima, na početku sure Huda uputstvo. Što je osnovna poruka da je Kur'an uputa i uputstvo koje trebamo pročitati i po njemu postupati. E, dalje se kaže mutteqin. Bog oni koji se Allaha budu bojali. Imamo e, jednog prevodljavica koji kaže oni koji se budu učuvali. Što je interesantan prijevod, jel'o? Zašto čuvali i zašto Allaha bojali? Mutaki dolazi u stvari od glagola koji znači čuvati se od nečega što vam može zasmijetati, što vam može nelagodu učiniti. Pa recimo čuvate se hladnoće tako što se obučete. Jel? Sjednete u hlad čuvajući se vrućine. Znači čuvate se nelagode bilo kakve štete koja vas može sustići na određeni način. E to u stvari i znači ovo mutahin. Oni koji se budu čuval, Čega se čuvali? Koji se budu čuvali grijeha na taj način čuvajući se Allahove kazne. Čuvaju se grijeha, ne činje grijehe, pa se na taj način sačuvaju Allahove prijetnje i Allahove kazne. U ovoj definiciji te bogobojaznosti, šta je bogobojaznost? Odashaba nam se prenosi da su bogobojaznost objašnjavali kao kad čovjek hodi po trnovitoj zemlji. Pa onda kad hodate po trnju, onda pazite gdje ćete stati, malo podignete i odjeću, jel? da se ne bi zakačila za, za trnje i pazite, birate gdje ćete stati. Ne idete ravno, ono kako, kako god vama na padne i kako bi se vama htjelo, nego birate gdje ćete stati. Jel? E tako je život na ovom svijetu i odnos prema Allahu Đelešanu. Ne radimo sve što nam na padne, ne radimo sve što nam se ište, jel? nego biramo pazimo šta ćemo kazati, pazimo šta ćemo raditi, kako bi stekli Allahovu Đelešanu zadovoljstvo. Pratimo uputstvo, radimo po uputstvu, čuvamo se da ne skrinimo sa uputstva. E to je, to je takva bogobojaznost, to su oni koji su bogobojazni, koji se drže uputstva i paze gdje će stati, paze šta će kazati, paze kako će, kako će uraditi. E takvima je Kur'an pravo uputstvo i oni od tog uputstva imaju korist jer su ga prihvatili i radi i radi po njemu. Eto, to je ovaj prvi, to je drugi ajet. Upustvo je onima koji se Allaha budu bojali. Znači, bojati se Allaha Đelešanu u stvari znači čuvati se griha, čuvati se onoga što Allah ne voli. E, I na taj način smo u stvari onda od onih bogobojaznih da nas Allaha Đelešanu učini sve bogobojaznim. Dalje, Allaha Đelešanu nam pojašnjava ko su ti bogobojazni koji imaju koristi od Kur'ana i Kerima, to jest od uputstva koji nam u njemu dolazi, je Kur'an uputstvo. Kur'an nije samo uputstvo za vjerovanje, za ibadet. Kur'an je uputstvo za sve. Mi ćemo u Kur'ani i Kerimu naći uputstvo i za naše bračni odnose, za odgoj djeci naći ćemo uputstvo, za naše uh, muamelate, za uh, imovinske odnose naše. Naći ćemo uputstvo za sve. Nekad je ono detaljno opisano, nekad je uopćenim pravilima iskazano, ali je Kuran upustvo za dobro i ovog i budućeg svijeta. A ne samo konkretno za, recimo, vjerovanje ili, ili ibadet, mada je to primarno jer onaj koji ne ispuni robovanje lađu i lešanu ispravno vjerovanje, on ne može uspjeti ni na ovom, ni na, budućem, ni na budućem svijetu. Allah nam dalje pojašnjava kroz pet osobina ko su to bogobojazni, koji se Allaha boji i koji imaju koristi od upute kojima je ta uputa korisna i uspjeće sa njom na ovom budućem svijetu. Prva osobina koja se u tom kontekstu spominje jeste oni koji budu vjerovali ili koji vjeruju u nevidljivi svijet kako je Korkut Rametula, ali je preveo. Neki su preveli kao nepoznato, gajb, jel? Gajb. je Jel to nevidljivi svijet, jel to nepoznato, jel to budući svijet? Gajb je u stvari sve ono što svojim osjetilima ne možemo dokučiti i znanje koje bez objavija ne možemo steći. Pa je gajb gospodar svjetova jer ga ne vidimo. Gajb nam je e, knjiga, Kur'an. Nije ona nama gajb jer vidimo je, ali je gajb u stvari činjenica da je ona došla da lađe Lešanu. Također poslanik. Ljudi su živjeli s poslanikom, ali sam vidjeli ga, ali je gajb nepoznato to da je ono da lađe Lešanu došao. To su stvari koje e, također meleki, Ahiret, budući svijet, Džennet, Džehennem, zagrobni život i tako dalje. Sve ono što mi svojim osjeteljima ne možemo dokučiti i o čemu znanje ne, mo ne možemo steći bez objave, sve je to gajb. Ono što je nama nepoznato, to je nevidljivi, nevidljivi svijet. Primarno, jel, gospodari Ahiret i Džennet i Džehennem i tako dalje, meleki, a i onda sve ono što kažem ne možemo dokučiti svojim naprezanjem intelektualnim i učenjem i tako dalje, osim kroz objavu od Allaha Đelešanu. E tu je gajb. Prva osobina vjernika jeste da vjeruju u gajb. Prva osobina jeste Šta znači vjerovanje u gajb? Da li to znači da je onaj ko vjeruje u gajb vjeruje u sve što mu bilo ko kaže? Ne nego vjeruje u gajb na osnovu jasnih dokaza koji su mu od Allaha Đelešanu došli. Vjeruje u poslanika zato što se uvjerio kroz njegove riječi, njegov moral, njegove postupke da je on stvarno Allahu poslanik. A onda kad se u to uvjeri sve ono što mu od tog iskrenog, istinoljubivog Allahovog poslanika, ali i selam dođe, on to prihvata. Jer zna da je iskren, zna da je Allahov poslanik i također isto prema Allahove knjizi, kada je pročitati, ono nijema nikave, nikakve sumnje. Ne možete sumnjati da je ona da lađe lišanu. I onda prihvatate ono što je u njoj. Makar vam bilo nedokučivo vašim osjetilima i vašim intelektom, pogotovo stvari ženeta i ženema, jahireta i tako dalje. Prihvatamo ih jer je to knjiga, koja je istinita u kojoj nema nikakve sumnje. U nju smo povjerovali i onda vjerujemo sve što je u njoj. E na taj način vjerujemo u gajb, a ne na sve što bilo ko kaže vjerujemo. Vjerujemo ono što je došlo od, od Allaha Đelešanu kroz njegovu knjigu i sunet poslanika ali salatu oj salam jer smo se uvjerili da je istina i Kur'an i Boži poslanik. To je vjerovanje u gajb. Prvo ono što se spominje o vjernicima najbitnije jeste da vjeruju u gajb da prihvataju znači ono što im dolazi od gospodara, njihova preko njegove knjige i poslanika, alihimu salatu wa salam. Koje su to još osobine? Šta je to još osim vjerovanja u Gajb spomenuto u ovih jel, pet ajeta? Ako Bog da uh, kazat ćemo u nastavku emisije u drugom dijelu nakon kratke pauze. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulila Muhammed wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bogobojazni koji imaju koristi od upustva su oni koji vjeruju u gajb. To je prva osobina. Vjeruju u nevidljivi svijetu, nepoznato. Sljedeće četiri. Prva je oni koji namaz budu obavljali, molitvu obavljali. Međutim, ovdje nije kazano oni koji klanjaju, koji molitvu obavljaju bukvalno, nego koji namaz uspostavljaju. Poseban izraz je iskoristen iz klimu salah. Bilo bi lijepo da mi vjernici znamo prepoznat kad slušavamo Kur'an. Znam da arapski jezik pojedinci znaju i sad ne možemo ga svini naučiti, ali evo makar ove riječi iz Kur'ana kar ima salatun, salavat, salat, salavat, kad se spomeni, zakat, az zaka, da nam te riječi odzvanjaju u ušima kad i čujemo da nas podsjeti na namaz, na zakat i tako Evo ovdje imamo oni koji namaz uspostavljaju. To jest, nije samo da formalno klanjaju, nego oni klanjaju skrušeno i tijelom i srcem. Svjesni su svoga namaza, svjesni su pred kime stoji i takav namaz je onaj namaz koji odvraća od ružnijih, loših dijela, razvrata. Takav namaz, kako Alađe Lušanu kaže, odvraća od loših dijela, odvraća od razvrata. Međutim, kad čovjek formalno klanja, njega namaz ne odvraća od loših dijela, pa imamo, nažalost... Danas nas Allah Žešanu toga sačuva. Imamo ljudi koji obavljaju namaz, ali čini loša dijela, javno i tajno. Ali kad se namaz obavi ispravno, kad se uspostavi i formom, i tijelom, i srcem, i dušom, onda on odreća od zla, onda on odgaja čovjeka, usmjerava ga samo ka, ka dobru. I podsjeća ga na gospodara na koncu svaki pet, svih pet namaza, svaki put kad stane, podsjeti, podsjeti ga na njegova gospodara. I zato je poslanik Soselemi kazao o namazu, da je poput rijeke koja teče kraj naše kuće, pa se pet puta dnevno u njoj kupamo. Taj čovjek ne može biti prljav, nema na njemu nečistoći. On je uvijek čist jer se non stop kupa pet puta dnevno. Namaz kupa našu dušu, kupa naše srce, kupa naša djela, čisti nas. Održavamo vezu kroz namaz Allahom dželeshanu. Primjetit ćete da prvi badet, prvi konkretani badet, pored vjerovanja u gajb, jeste namaz. Prvo što je u Kur'ani Kerimov spomenuto, što se od nas konkretno traži, jeste namaz. Prvo, kako kaže poslanik Soselem, zašto ćemo biti pitani na sudnjem danu, jeste namaz. Namaz, namaz. Među posljednim riječima koje je poslanik Soselem izgovorio prije svoje smrti odlaska sa ovog svijeta, također je bio namaz. Uspostavite namaz. Također uspostavite namaza u džematu, da ne bude da svi klenju kuće, da nemamo džamija, da nemamo džemata i to uspostavljanje uspostavljanje namaza. Evo vidimo odmah na samom početku važnost i vrijednost namaza. I jedna od osobina onih koji će, ako Bog da, kako se u posljednjem ajetu spominje, biti uspješni, to je koji će postići ono što budu željeli. Njihove će se želje ostvariti. U Kurani Kerimu cijelom vidimo spregu da stalno, stalno između namaza i udjeljivanja, zekata. Da li je to obavezno udjeljivanje poput zekata, da li je uopćeno udjeljivanje svako i obavezno i dobrovoljno, kako što je ovdje, ovdje spominuto uopćeno, od onoga što i mi budemo davali, udjeljivali, Uh, vidimo kroz cijeli Kur'an da se ovo promiči. Da namaz uvijek ide sa zakatom. I to su oni islamski šarti jel, koji još u Mektebu u prvom razredu učimo. Šta je temelj uh, našeg postupanja, našeg djelovanja pored namaza jeste da dio svog imetka udjelimo. Što nas uh, odgaja da budemo lišeni škrtosti da ne budemo škrti, da ne budemo oholi, da želimo drugim ljudima oko sebe ono što želimo i sebi, da imamo empatiju prema, prema ljudima, da pazimo na zajednicu u kojoj živimo i tako dalje i tako dalje. Mnoge su, mnoge su znači odgojne strane i odgojni segmenti tog udjeljivanja od onoga što smo mi istekli, što je naše. Niko, nas, niko nam ne traži, ne otima nam, nego dobrovoljno dajemo svojom voljom svjesni vrijednosti toga dadnemo i drugima da imaju ono što je, makar dio onoga što i mi, što i mi imamo. I to je također treća osobina ovdje je spominuta. Udjeljivanje od imetka koji nam je Allah dao. Pazite, naglašava se da nam je Allah to dao. Koliko god mi je to svojim rukama zaradili, opet nam je Allah dao. Nam je Allah dao ruke, dao nam je mogućnost da zaradimo, da steknemo. I sve što imamo nam je od gospodara svjetova. Pa kad je on nama dao, treba i mi, evo na osnovu preporuke ko nam u Koranu dolazi, da dadnemo dio od onoga, dio od onoga što imamo. To je treća osobina vjernika. Pogledamo, jesmo li mi tu samo na onom udjeljivanju zekata, obaveznog većina nas nismo obavezni dati zekat, ono sadaka, tulfitr i kurban, ili i mi udjeljujemo i mimo toga, da li dijelimo od svog imjetka mimo toga. Pa makar to bilo malo, ali sa iskrenim nijetom kod Lađe Lešanu može biti i puno. Treća osobina spašenih, iskrenih vjernika, bogobojaznih, koji imaju koristi od upute i koji će uspjeti na ovom, na budućem svijetu, jeste da udjeljuju dio imetka kojim je Allađe Lešanu dao, a sve nam je gospodar ponavljamo dao. Četvrta osobina jeste da u, uh, vjeruju ono što je objavljeno tebi i ono prije tebe, Božiji poslanić. To jest, Kur'an uh, je nastavak ili završnica Božije objave ili Allahovog spuštanja uputstva ljudskom rodu preko poslanika. Nije samo Kur'an došao. Allah Đelešanu i svoje milosti svim ljudima od prvog Adama, ali i Selam, pa do posljednjeg dao uputu, dao uputstvo. I dolezli su mnogi Božji poslanici i dolezli su od Allaha preko njih mnoge knjige i upute i uputstva. I Kur'an je samo završen sa toga. I mi vjerujemo da je to kontinuitet a, Allahu ih objava i Allahu ih knjiga i da je Kur'an samo posljedna i najvrijednija. Ne smatramo da samo mi imamo uputu, da je više niko drugi nema. I ovdje nas Allah Đelešanu jel, odmah usmjerava da vjerujemo u sve Božije poslanike, da vjerujemo u sve objave koje su prije bile. Jel, da se naravno pridržavamo ove posljednje koja je vrhunac a, i, i koja je zaokružila sve ono što je dotad bilo od, od Allahu i objava i knjiga ali isto tako da, da vjerujemo da su i prije dolazli Božji poslanici i da su narodima donosili objave. To je Allahu Ađelešanu velika milost, da vjerujemo u tu Allahu subhanahu wa ta ta'ala milost. Naravno, ako ne vjeruje čovjek u uputstvo, ne vjeruje u objavu, kako će ga onda privati, kako će po njemu postupiti. Tako da je nužno da prije svega uvjeri se insan da je to istina, da povjeri u nju i da je onda prihvati po njoj, po njoj postupa. To je četvrta osobina. Vjerovanje u ono što je objavljeno tebi i onima prije tebe. Znači, vjerovanje u Kur'anu, poslanika i ono i one koji su prije donosili Allahove objave. I peta osobina ovdje spominuta jeste koji u onaj svijet čvrsto vjeruju, koji su u onaj svijet ubijeđeni. Ne samo vjeruju, nego su ubijeđeni čvrsto. Nažalost, mi kad je pitanje ahireta drugog svijeta, proživljenja poslije smrti, života poslije smrti, dženneta i džehennema, sudnjeg dana, možemo čuti i od ljudi koji su muslimani koji obavljaju namaz nekad da kažu ma ko je se od tamo vratio? Ko je se od tamo vratio? I to su vrlo teške riječi. To su riječi nevjerovanja. Jer onaj, to može samo reći onaj ko ne vjeruje u, u ahiret. Jel? I to sa jezika vjernika muslimana nikad ne smije da se čuje. Naprotiv, suprotno od toga, treba da bude čvrsto ubježen u ahiret, u budući svijet jer upravo to vjerovanje u budući svijet usmjerava naše postupke, naš moral, naš jezik, sve ono što mi činimo na ovom svijetu upravo vjerovanje u budući svijet to usmjerava. Jer čovjek koji vjeruje u ahiret, vjeruje da će pred Allaha stati i da će odgovarati. On ne može činiti zlo drugom čovjeku. Ne može varati, lagati. Taj čovjek ne može činiti grijehe prema Allahu Đelešanu svjesno. Iako i učini, brzo se pokaje. Sjeti se, pa se pokaje i popravi. Sjeti se Ahireta. Onaj ko često razmišlja o Ahiretu, u budućem svijetu, stajanju pred Allahom Đelešanu, njegovi postupci su ispravi. I zato je vjerovanje u Ahiret također, kao što su namazi zekat kroz cijeli Kur'an promiču zajedno, tako ćemo često naći da pored vjerovanja u Allah Đelešanu ide vjerovanje u budući svijet jeumil ahir, ahira i tako dalje. Ide sa, vjer, vjeruju oni koji vjeruju Allah i budući svijet, oni koji vjeruju Allah i sudnji dan i tako dalje. To ćemo naći dosta kroz Korani Kerima koga čitamo. Jer upravo taj, ta vjera u budući svijet, vjerovanje da ćemo biti odgovorni za ono što činimo na ovom svijetu, usmjerava nas, odgaja nas, trasira nam put kako da postupamo ovdje na Dunjaluku. Ljudi kad nemaju odgovornosti, Jel, djeca kad kažu gleda li nas iko, ne gleda nas iko, znači nećemo biti odgovorni, niko nas nije vidio i onda radiš i ono što ne valja, radiš što želiš. Međutim, kad znaš da te neko gleda, da te prati i da ćeš odgovarati za svoj postupak, da će doći dan iako ćeš umrijet, kad će te Allah proživjeti pa ćeš stati pred njega i odgovarati za ono što si radio, e onda čovjek Boga mi pazi i šta govori i šta radi. Zato je čvrsto vjerovanje, oni koji čvrsto vjeruju u Ahiret, temelj našeg vjerovanja. Ono što nas čini sretnim i na ovom nebudućem na svijetu, ne samo da nas usmjerava, nego nas čini sretnim. Zašto? Zato kad vidimo nepravdu, znamo da ako se ona na ovom svijetu ne namiri, a većina ih se ne namiri, namir će se na hiretu. A isto tako kad činimo dobra djela, kad uradimo nešto dobro, ne nadamo se im nagradi od ljudi ne trebamo im dobiti od ljudi, ali se nadamo nagradi kod Alađe Lišanu na hiretu. Onaj ko čvrsto ne vjeruje o hiret, on nema, on nema ova mjerila. On nema ova usmjerenja u svome životu i onda može biti deklarativno vjernik, ali njemu se u njegovom vjerovanju, u njegovim postupcima svašta može, može provući. Zato je vjerovanje u budući svijetite tekako i tekako bitno. je jedna posebna stavka o kojoj bi trebali više govoriti, ali je u ove minute u druženju s ovim ajetima nam, nam to ne dozvoljavaju. I tih pet osobina koji vjeruju u gajb, koji obavljaju namazu, spostavljaju ga koji udjeljuju od, od onoga što im je Allah dao od svog imetka, koji vjeruju u sve božije poslanike i sve božije knjige i koji u ahiret, budući svijet, da će se Allah vratiti, čvrsto vjeruju. To su bogobojazni. Dobro, šta je s njima gospodar? Oni su dobili uputstvo, slijedili ga, bili bogobojazni, ispunili ovih pet osobina koji se ovdje spominju. Šta je s njima? Kaže Allah Đelšanu, Ulajke Allahudem rabin. Njima će gospodar njiho na pravi put ukazati. Ili još doslovni prijevod, oni su na uputi. Oni su na uputi. I oni će ono što žele ostvariti, to jest oni će uspjeti. Znači, te osobine, ti ljudi su na uputi, oni su prihvatili upustvo iskreno i ispunili ga, onako kako Allah traži. Dobro, šta je onda rezultat? Rezultat je da će ono što žele postići, da će se želje njihove ostvariti i na ovom i na budućem svijetu. A to je pravi uspjeh. Čovjek koliko god mislio da je uspjeh samo ovdje na Dunjaluku, griješi. Kako god, šta god smatra uspjehom, da bude najbogatiji, da bude najobrazovaniji, da ima najveću vlast, da, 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 dolazi smrt i taj tvoj uspjeh se završava. Ako na Ahiretu nemaš uspjeha, ako kod Allaha Đelešanu ne uspje, ovaj, ovaj Dunjalučki uspjeh ti ništa neće koristiti. I obratno, ako čovjek na Dunjaluku i ne uspije, u smislu onom kako ljudi gledaju šta je uspjeh na Dunjaluku, i ne bude najbogatiji, ne bude imao veliku vlast i ne bude najugledniji, ne bude ovo i ono, ali je kod Allaha ugledan i veliki kod Allaha na ahiretu uspije, to je pravi uspjeh. I zato Allah Đelešanu u Kur'ani Kerimu nam govori da je prava propast za one koji propadnu na budućem svijetu, na sudnjem danu, a pravi uspjeh je za one koji se sačuvaju vatre i uspiju na ahiretu. To je pravi uspjeh. I nama Allah Đelešanu ovdje kaže Da, ako ispunimo ove osobine i držimo se upute da ćemo uspjeti. Ali ovaj uspjeh je i na Dunjalku i na Ahiretu, ako Bog da molim gospodara svjetova da budemo od njih, da budemo od onih kojima će ovaj Kuran biti uputa i koji će uspjeti na ovom i na budućem svijetu. Evo, to je nešto kazano ovih prvih pet ajta. Naravno, može se dosta toga pričati i pojašnjavati. Međutim, molim Allah Želešanu da ovo bude, ovo bude poticaj da pročitamo prijevod ovih kuranskih ajeta, ne jednom nego počesto da se vratimo na njihov prijevod, kad slušamo da od prilike makar nečega od ovog što čujemo se sjetimo šta nam oni poručuju, koje su to velike poruke sa početka Kur'ana i Kerima, da nam one tu budu prisutne i da nam budu smjernica i uputa u našim, u našim životima. Da se uvijek sjetimo da je Kur'an uputstvo i da su oni koji su bogobojazni, vjeruju, ahiret, klanjaju, daju zekat, Vjeruju poslanike knjige i čvrsto vjeruju Ahiret da će oni, ako Bog, da uspjeti da su oni to upusto prihvatili kako treba i da će se Allah Đelešanu njima smilovati i njihove želje ispuniti. Molim gospodara da budemo od njih. Amin.